Zakon o radu ipak ide u proceduru i to bez učešća najvažnijeg socijalnog partnera sindikata, baš kako je i najavljivanom polovinom ove godine. Predsjednica vlade Srpske odgovara, propuštena je dobra prilika od koristi za radnike. Boljeg zakona od ovog poručuju nema. Umjesto nacrta, direktno se ide sa prijedlogom. Prepustit ćemo, ukoliko poslanici misle da su to stvari gdje treba da se intervenše, dakle prepustit ćemo njima da odlučuju o tome i da putem svojih amandmana kreiraju neka eventualno bolja rješenja. Sindikat je odlučio da neće da učestvuje u pregovorima, da neće da uđe u to partnerstvo i odlučuje da drži proteste. To je sasvim legitimno, sasvim u redu. Dok je za predsjednicu vlade stvar završena, sasvim drugu priču oko zakona o radu ima ministar rada Milenko Savanović. On je danas sa poslodavcima bio dio konferencije pod nazivom Socijalnim dijalogom do novog zakona o radu. A jasno je da tog socijalnog dijaloga više i zvanično nema. Vlada još nije odredila se kada će poslati radnu verziju, naravno sa određenim korekcijama, tako da vam ja ništa sad u ovoj situaciji ne budu kažem. Vlada je ta koja treba da zasjeda, ona nije zasjedala i na zasjedanju vlade doneće se odluka da li će ići ili neće ići. Teško možemo prihvatiti zakonska rješenja koja će uslove privređivanja u federaciji olakšati, odnosno da budu bolji uslovi privređivanja u federaciji nego kod nas. Naravno da smo mi to radili ranije, možda ja evo, i kao čovjek i kao predsjednik Unije udruženja poslodavaca bi čak bio spreman da i prihvatim neka rješenja blaža jer bi to onda se reflektovalo u federaciji. Kod nje je regres, topli obrok, terenski dodatak, trošak poslodavca nije lično primanje i zato i nemaju taj problem poslodavca u federaciji i ne traže te promjene. U nas to sve lično primanje i zato je sad ovaj zahtjev poslodavaca. Mi mislimo da to treba vratiti u trošak poslodavca i vjerojatno onda ne bi imalo ove probleme koje sad imamo. Poslanik PDP-a Branislav Borenović danas nije bio informisan o posebnoj sjednici o novom zakonu o radu, niti je tekst prijedloga ovog dokumenta uopšte vidio. Niko nas nije informisao, niti je zakazan kolegi, niti znamo kada će biti sjednica Narodne skupštine, niti imamo bilo kakav materijal novog zakona o radu, što samo govori u prilog tome da očigledno vlada sprema neki brzi udar po pitanju zakona o radu ili nešto se zove ponovo donošenje zakona po hitnom postupku. Podržavam stav Saveza sindikata u cijelosti, iako određeni primjedbi na rad Saveza sindikata u proteklom periodu imam. Ali i ovo samo da kažem, da se budžetom Republike Srpske, dodatni razlog za nezadovoljstvo radnika i sindikata, krši između ostalog, krše zakon o platama i opšti kolektivni ugovor za radnike Ministarstva unutrašnjih poslova i radnike Ministarstva prosvete u osnovnim i srednjim školama. Ovakav scenario predviđao se cijele godine. Još ostaje da se vidi samo kada će Savez sindikata zakazati proteste. Prošli su za 1. maj bili masovni, ali ipak nisu urodili plodom.